U okviru projekta Pouzdanost u Tuzli su održani privredni susreti Kluba Pouzdanih. Ciljevi susreta pod nazivom Klijenti u fokusu, strategija za izgradnju dugoročnih odnosa je kontinuirano stvarati platformu za poslovne ljude da se povežu, inspirišu i ostvare nove poslovne prilike koje doprinose održivom poslovanju i dugoročnom uspjehu kompanija, kazala je Jadranka Kuljanin, direktorica LRC grupacije koja je ujedno i organizator susreta. Grad Tuzla, uvijek smo od njih dobili zaista potrebnu podršku za svaki naš susret, a ono što me posebno raduje što i oni ispunjavaju sve parametre za zlatnu krunu razvoja privrede i to je očigledno da imaju neku dobru praksu, nešto dobro što rade, što omogućavaju privrednim subjektima na području grada Tuzle da postižu takve rezultate kakve postižu. Ovo znači za privredu? Pa jako puno, da vam kažem, taj neki ljudski kontakt, kad vi upoznate ljude, kad se razmijene vizit karte, u Brčku smo imali jako interesantnu priču, takmičenje u predstavljanju znači kompanija. Mislim da je to vrlo značajno kad vi upoznate čovjeka, povežete ga sa tom kompanijom, to jača, gradi jedne potpuno drugačije odnose, jača brand, tako da mislim da su ti susreti jako značajni. Ovakav vid B2B susreta savršena su šansa za privrednike za umrežavanje i razmjenu iskustava u svom poslovanju. Također, susreti su bili prilika i za promociju postignuća grada Tuzle i kompanija sa područja grada u segmentu privrednog razvoja i poslovnog ambijenta, kazao je Zijad Lugavić, gradonačelnik Tuzle. Ovo je još jedan dokaz pravog pravca gradske uprave grada Tuzle kao podrške razvoju privrede na području grada Tuzle. Veoma je bitno umrežavanje privrednih subjekata, posebno u realnom sektoru, kako bi napravili društvo i ambijent koji pogoduje još bržem, još kvalitetnijem privrednom razvoju, ali i svakom drugom razvoju jednog društva. B2B susreti su veoma bitni i za upoznavanje, razmjenu iskustava, prezentaciju novih trendova u različitim oblastima poslovanja, ali i njihovo dragocjeno i pozitivno i negativno iskustvo koje će oni izložiti u našoj Tuzli će doprinijeti kako gradskoj upravi, tako i svim drugim učesnicima ovih B2B susreta, na koji način će moći unaprijediti svoj rad i svoje poslovanje. Gradu Tuzli, odnosno gradonačelniku Zijadu Lugaviću, ovom prilikom uručeno je i priznanje za podršku razvoju privrede na području grada.